potpis ugovora sa tvrtkom Spektar gradnja. Naime, ovo nam je najveći pojedinačni iznos koji smo do sada dobili iz Europske unije, ali isto tako i jednim dijelom putem Ministarstva kulture i medija za obnovu jednog objekta. Znači, tu se radi praktički ukupno, kada gledamo, skoro evo, 4 milijuna eura, s time da će tu biti osim te konstruktivne obnove, točnije ugradnje karbonskih vlakana i obnove praktički cijelog tog kritičnog dijela, da ne bi više bilo kako potres. S strane imamo dosta pozitivna iskustva, evo, od obnove, znači, našeg turističko-informativnog centra pa i energetske obnove škola. Praktički prvi milijun kuna kad smo dobili iz Europske unije, baš evo na tom natječaju, ja mislim da ste baš vi evo dobili, tako da imamo jednu dobru suradnju koja je evo sad već više godina. Imamo dosta pozitivna iskustva, evo, od obnove, znači, našeg turističko-informativnog centra pa i energetske obnove škola. Praktički prvi milijun kuna kad smo dobili iz Europske unije, baš evo na tom natječaju, ja mislim da ste baš vi evo dobili, tako da imamo jednu dobru suradnju koja je evo sad već više godina, tako da sam siguran da će i ovaj tu projekt isto biti dobar. Jedva čekam početak radova, i uz naše nadzorne organe, pritom ne mislim na policiju, DORH i ostalo, nego mislim na građevinske inženjere i ostale. Malo ćemo to evo vam i prikazati prema javnosti, pa ćete moći naravno i vidjeti kako zaista dinamički kao teku ti radovi. Da sad previše. Radujem se suradnji ponovno, već smo surađivali s gradom i uvijek je suradnja bila dobra. Ovo je reprezentativni i zahtjevniji objekat od dosadašnjih. Radili smo dosta konstruktivnih obnova. Trenutno radimo paralelno 3-4 konstruktivne obnove. Zahtjevni objekat, ali ovaj je recimo reprezentativniji, pa mu se radujemo. Već smo proučili projekte. Mislim da surađivali smo i sa statičarima do sada, tako da se veselimo i da će kako treba. Da su nekakvi drugačiji uvjeti, da su dulji rokovi, vjerojatno da se povuku novci iz EU, bio bi duži. Proučili smo projekt konstruktivna, što se tiče ovoga što je predvidio statičar, neće biti, bit će moguće izvesti. Nadamo se da na samom projektu nećemo naći na nekakve, jer je stari objekat i kad se to sve očisti, na nekakve recimo probleme koje bi zahtijevale nekakva dodatna rješenja od projektanta i statičara. Nekakva nam je, mislim, svima olakotna okolnost, što je i nadzorni inženjer zapravo statičar, i što imamo sad na jednom drugom objektu, kad je takva situacija, onda on te probleme rješava odmah. Nema potrebe da se za svaki što mi uputimo, recimo neki zahtjev da nam se nešto riješi ili izračuna. U principu, po svim etažama ima dosta posla, od podruma pa do svih međukatnih konstrukcija. Sve se rješava sa novim armirano-betonskim pločama, gredama. Upravo sada imamo nekakvih pitanja za statičara, pa ćemo ostati prije početka, jer moramo čekati početak, ne znam, par dana jer se prijavilo gradilište, da nam pojasni i da vidimo kojom procedurom mi možemo ići. Otprilike ja znam i sa drugih objekata, ali oni nam kažu, možete na početku raditi prvu ploču, pa drugu ploču, pa treću, odnosno paralelno se mogu raditi možda kule, drvene konstrukcije, ali što se tiče armirano-betonske konstrukcije, on nam daje upute kad se šta po dinamici može raditi, tehnologiji. Zato što je i proces sušenja i cijelo to podupiranje moraju se događati ti neki vremenski periodi koji ćemo iskoristiti za neke druge poslove.